ne citiraju zbog gluposti. Vojna neutralnost entiteta nije moguća. Složna je i struka i politika iz federacija i međunarodna zajednica. Tim je priča o rezoluciji o vojnoj neutralnosti u pravnom smislu završava. Međutim, ne smije se shvatiti ni bezazleno jer će sasvim sigurno zakomplicirati odnose u državi. Vojna neutralnost Republike Srpske je bacanje prašine u oči, smatra struka. Svi koji poznaju Ustav Bosne i Hercegovine znaju da o pitanjima vanjske politike može odlučivati samo država, a ne entiteti. Po pravnoj prirodi nije obavezujući akt, nego akt političkog stava te institucije, ali u svakom slučaju entitet nema pravo da odlučuje o pitanjima odbrane, uključujući i pitanje eventualno pridruživanjima vojnim savezima kao što je NATO pakt. Naši sagovornici podsjećaju da je zahtjev za MAP potpisao srpski član predsjedništva. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine u mandatu 2006-2010. Godina je donijelo odluku da Bosna i Hercegovina pristupi NATO savezu, a tadašnji predsjedavajući predsjedništva koji dolazi iz stranke koju vodi gospodin Dodik je potpisao zahtjev NATO savezu za akcioni plan za članstvo Bosne i Hercegovine u NATO savezu. Za Hrvate i Bošnjake u Bosni i Hercegovini, kako kažu, jedina opcija su euroatlantske integracije. Lider SBB-a Fahrudin Radončić tvrdi da što se tiče Bošnjaka nema govora o vojnoj neutralnosti. Za nas NATO savez, NATO put, MAP nema alternative. Nakon 200.000 ubijenih, nakon genocida, Bošnjačka zajednica i bošnjačke političke stranke će sigurno biti protiv bilo kakve vojne neutralnosti i mi ćemo se čvrsto zalagati i vjerujemo da će doći vrijeme kada će Republika Srpska shvatiti da je Bosni i Hercegovini mjesto u NATO savezu. Bariša Čolak kaže da su Hrvati jasno za ulazak u NATO savez. Za Čolaka nije sporno što Republika Srpska prati stav Srbije na ovom putu. Oni tu svoju odluku usuglašavaju kad je u pitanju NATO savez sa Republikom Srbijom, ali ako malo bolje promatrate šta radi Srbija u posljednje vrijeme, čini mi se da Srbija jako dobro surađuje sa institucijama NATO saveza. Tako da vjerujem da će se stvari odvijati u tom pravcu. Poseban problem sa ovom deklaracijom je vezivanje entiteta u državi Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, sa državom Republikom Srbijom. To je apsolutno neprihvatljivo i to može da sluti i prema namjerama za povredu teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine. Lider SBB-a kaže da NATO savez može samo pomoći, a ne odmoći svima u Bosni i Hercegovini. Kao privrednik vam kažem, tamo gdje je NATO savez došao, biznis, cijene nekretnina, ekonomski zamah je rastao između 20% i 20 puta. Znači, postoji i ekonomski razlog zašto je nama NATO savez kao garant investitorima toliko potreban. Iz OHR-a je saopšteno da Republika Srpska nije ovlaštena da donosi odluke o pridruživanju NATO-u. Skupština nema zakonske ovlasti da Dejtonski sporazum tumači na način da nameće obaveze zvaničnicima na državnom nivou, navodi se u saopštenju.